Zoran Marković, urednik sportske redakcije, gost pregleda štampe. Dobro jutro, dobro nam došao. Dakle, najčitanija vest na portalima vezane za ovog nesrećnog Srđana Obradovića, sudije fudbalskog iz Jagodine, počelo se izgleda sa raščišćavanjem problema u sportu preko njega zbog nepostojećeg faula. Jeste bio nepostojeći faul i svi snimci koje smo gledali, ta utakmica je bila na direktnom prenosu televizije Vojvodine, vidjelo se da nije bilo kontakata, da jednostavno čovjek je svirao penal. I sada tu je ono što se postavlja pitanje, šta se to dešava. I ranije je bilo odluka, čak i Obradović, ja mislim na utakmici Zvezda Partizan, kada je lopta otišla u auto, ne dozvoli da se odigra napad i posle tog napada je postignut gol, ali to može da bude diskutabilno. Da li u tom trenutku video ili nije video, ali ovdje je sve čisto, nikakvog kontakta nije bilo između igrača, sviran je penal. Jeste sigurno crveno svetlo i alarm za Fudbalski savez Srbije da nešto uradi u sudijskoj organizaciji Srbije, a vidimo da imamo strašno dobre delioce pravde. Mažić sudi finale Lige šampiona, što je sa svojim pomoćnicima, što je zaista sjajna vest da pored reprezentacije koje na svjetskom prvenstvu imamo i sudije koji sviraju finale Lige šampiona. To je velika čast i ovo je samo jedna ljaga na sudijsku organizaciju, na naše sudije, da mogu takvim odlukama da utiču na završetak prvenstva, znajući da i Spartak i Radnički iz Niša su dva kluba koja su tom utakmicom rešavaju pitanje izlaska na međunarodnu scenu. Tako da je baš problematično kako je sviran taj penal. Najverovatnije je reagovaći i Fudbalski savez, vidimo da reaguje i MUP, da je podneta, da je zadržan u Obradoviću pritvor dok se ne ustanovi šta se zapravo dešavalo. Naravno, pre utakmice, da li je neko na njega uticao da svira to što je svirao, ali u svakom slučaju mnogo posla za organe i Fudbalskog saveza Srbije i svih onih koji su uključeni. Danas štampa piše da je Obradović ovlašćeno lice jednog poznatog lanca kladionica. Je li to taj izbor? To nije potvrđeno, ali o tome se priča. Znamo svi da te kladionice, da se mnogo para okreće u kladionicama. Da li je on vlasnik toga? Sigurno narednih dana će se to utvrditi, ali nešto što se desilo je jako ružno za naš fudbal, a ne pogotovo u ovom trenutku kada smo svi sa nestrpljenjem očekujemo izlazak naše reprezentacije na jedno veliko takmičenje kao što je svjetsko prvenstvo. Finale utakmice večera su tako u Parizu i to Lige Evrope, Olimpik, Marseille, Atletico Madrid. Atletico Madrid. Šta se očekuje? Kakve su prognoze? Finale je uvek tu 50-50 su šanse jednog i drugog kluba. Jedan i drugi klub su zasluženo došli do finala i sigurno ne takvim odlukama kao što je Obradović imao na meču protiv Spartak na Radnički Niš. I svako finale tu će odlučivati momenti, trenuci, trenutno bolja inspiracija nekog od igrača jednog i drugog kluba, ali verujemo da će biti dobra utakmica i da će biti gledana na kraju krajeva, ali ja blagu šansu dajem Atletiku, ako je neka prognoza koju ja mogu dati. Za mjesec dana počinje svjetsko prvenstvo u Rusiji. Mladen Krstić, koliko sam shvatila, za 4 dana će objaviti spisak igrača. Kako su nam šanse? Da, on je poslao širi spisak. Protiv Kostarike, ili da? Da, da, da. 17. igramo protiv Kostarike u Samari, a onda 22. protiv Švajcarske u Kaliningradu i treća utakmica u grupi koju igramo 27. protiv Brazila u Moskvi. Širi spisak je Krstajić poslao u EFI, ali to je uobičajena praksa pred svjetsko prvenstvo, da će se on za 2 dana odlučiti koji to uži spisak koji će prijaviti u EFI, definitivno koji će ići u Kaliningrad. Oni će biti i smešteni u Kaliningradu, putovati na prvu utakmicu u Samari, drugu igrati u Kaliningradu, a treću u Moskvi. Ja moram da kažem da će i naša ekipa biti uz reprezentaciju u Kaliningradu, pratiti i treninge i sve ono što se dešava, ne samo na samom meču sa uključenjima, nego i u samom taboru svakoga dana. Imaćemo emisije. Svjetsko prvenstvo počinje 14. kada igraju Rusija i Saudijska Arabija i svakoga dana imaćemo emisije koje će ići negde oko 22. To je sublimacija dana, jer
svakoga dana na programu su tri utakmice, nekada ima i četiri. I u tih 45 minuta, 50 minuta emisije, to je neka vrsta kronike da ćemo sublimirati dan i najaviti sve utakmice koje se igraju narednog dana. A imat ćemo i u susret svetskom prvenstvu, tačnije emisije koje se zovu Odbrojavanje, gde su određeni razgovori sa svim našim reprezentativcima i u Engleskoj, i u Italiji, i u Belgiji. Tako da je to i dobra prilika da naši gledalci vide fudbalere ne samo onda kad izađu na teren i ono što pokazuju na terenu, nego kakvi su i van treninga, gde provode slobodno vreme. Jedna priča koju radi kolega Aca Stojanović, gde naši gledalci to mogu gledati već početkom od 21. maja, od ponedeljak i petak, u terminu Oka. Tako da će biti zanimljivo vidjeti i tu drugu stranu svih naših reprezentativaca pred svjetsko prvenstvo. Ambicije su se vi to zamislili prilično, da? Pa to je uobičajeno nešto kad radimo, kad su ta velika takmičenja. Jedva smo dočekali posle Južne Afrike 2010. godine, kada je naša reprezentacija bila prisutna na svjetskom prvenstvu. Evo, sada je ponovo na svjetskom prvenstvu. Ja moram da najavim da ćemo imati još velikih događaja, sem što je to svjetsko prvenstvo koje je u Rusiji, a to je tenis. Šta prenosimo? Prenosimo Roland Garros. Kupili smo prava za Roland Garros, očekujući Novak nastupa danas u Rimu. Drago je svima nama. Mi se radujemo da je u mnogoj boljoj formi od onog trenutka kada imamo intervenciju na laktu. Pokazuje mnogo, mnogo bolju formu i verujemo da će na Roland Garrosu, na Grand Slamu biti mnogo spremniji. A za današnji meč očekujemo da će zabeležiti pobedu, naravno. Misliš da se vratio sad u formu? On se vraća u formu. Njegova forma koja je bila i koju svi pamtimo i svi željno očekujemo da ponovo bude u takvoj formi je daleko od toga, ali verujemo polako i to primećimo i po samoj igri da je mnogo spremniji, mnogo bolji. Ta fizička priprema je još nije na zavidnom nivou, ali iz meča u meč primećimo da mnogo, mnogo bolje igra. Događaj meseca, Final Four, i tu učestvuju naši ljudi. Učestvuju i naši igrači i treneri. Srbija je uvek bila dobar domaćin, to će pokazati sada. Srbija je zemlja košarke, to pokazuje svojim igrama na svim takmičenjima, ne samo u stranim klubovima, nego kao i reprezentacija od bivše Jugoslavije pa preko Srbije. To je sigurno događaj koji će Srbija, odnosno Beograd, organizovati na najbolji mogući način. U osnovu videli smo kako teku i pripreme. Drago nam je da svi oni koji ne mogu da dođu i da gledaju utakmice koje će biti u areni, jer karata kažu da zaista nema, to su uzeli klubovi koji učestvuju na Final Fouru i domaćin Euroliga, da će biti na Kalemegdanu, to je kolevka naše košarke, i moći odatle i da prate i da navijaju za svoje klubove. Drago mi je da je Obradović ponovo sa Fenerbahčeom na Final Fouru i pokušat će po 10. put, a imaju šanse, jedni su favorita za osvajanje ponovo Evrolige, po 10. put da osvoji titulu najboljeg trenera Evrope. Dakle, pravi košarkaški spektakl nas očekuje. Kokoškov želimo u play-off NBA-a. Kažu, svuda sam stranac. Kokoškov. Kokoškov je sa naših prostora, Kokoškov je zaista vrhunski stručnjak, to je najbolje pokazao i na evropskom prvenstvu koje je bilo u Istanbulu sa Slovenijom i osvojio titul prvaka Evrope, pobedio nas u finalu. Taktički je odlično pripremio slovenačku reprezentaciju, trenirao je Gruziju, dugo je bio u Americi. Kaže za sebe da nije evropski stručnjak, nego da je NBA i sada je sigurno, a verujem da će se dokazati sada kao trenera, da pokaže i Amerikancima da ipak postoji neko ko nije sa tog prostora, a da može da bude vrhunski stručnjak. Poslednje, Dalić Đoković je sparingovao sa Šarapovom pred drugo kolo Rima. Dame, neko da udara i jače od momaka. Kaže, Đoković je da trenirao i sa Anom Ivanović. Pa jeste. Đoković sigurno vežba nešto što je njemu potrebno u narednom periodu i za ovaj meč koji igra danas, a i za naredne mečeve. I tu sigurno usavršava neke svoje poteze koje treba odrađivati ne samo na ovom turniru, nego i na Roland Garrosu.
Ono što još Novak kaže da stalno traženje trenera me uznemiravalo. Je li to moralo tako da ide sa menjanjem trenera? Pa sigurno da je to uđite u jedan ritam i pogotovo kad je bio u najboljoj formi, kada je bio planetarni sportista i onda kad dođe taj problem sa promenom trenera, to sigurno njega mnogo opterećuje. Ipak je on taj koji treba da se fokusira na sam teren i na protivnike, ali verujem da polako i to dolazi na svoje mesto i da će biti onaj Novak koga odlično pamtim. Naši reprezentativci briljiraju u Engleskoj. Da li je to formula za mundijal? Kompletna startna postava Orlova igrala ili je igra u kolevci futbala, što bi trebalo i Mladen Krstavlje da iskoristi? Odlično igraju. Naša ekipa je bila u Engleskoj. Malo pre sam pričao o tome i zabeležila i razgovore i intervjue sa njima. Osnovno za sva velika takmičenja je oni jesu u odličnoj formi, pružaju odlične partije svojim matičnim klubovima, napraviti samo dobru hemiju u ekipi. Kad kažem dobru hemiju, da budu kompaktni, da dišu svi kao jedan i ja mislim po kvalitetu, znanju koje imaju i koje pokazuju u klubovima da igraju, verujem da Srbija i tekako ima šanse da se plasira za drugi krug, tačnije da prođe grupnu fazu. Jer po meni, Kosta Rika jeste dobar protivnik, jeste to reprezentacija koja je bila četvrta na prošlom takmičenju. Švajcarska jeste isto dobra reprezentacija sa internacionalcima koji su jaki, pa to su pokazivali kroz pripreme za kvalifikacije za evropsko prvenstvo, ali mi imamo svoje šanse upravo zbog toga da svi naši igrači igraju odlično svojim klubovima, daju golove i odbrambeni igrači igraju dobro, napraviti dobru hemiju u ekipi i ja mislim da mi možemo ostvariti dobar rezultat. Još jednom da ponovimo, Radio Televizija Srbije prenosi svjetsko prvenstvo u futbolu, ili tako? Tako je. Roland Garros. Roland Garros, onda prenosit će i juna mjeseca Wimbledon. Roland Garros počinje od 28. maja i završava se do 10. juna, pre početka svjetskog prvenstva koje počinje 14. prvom utakmicom, tada je samo jedna utakmica, Rusija, Saudijska Arabija. I od tada prenosi minimum 3 utakmice dnevno u grupnoj fazi. U posljednjem kolu u grupnoj fazi prenosi po 4 utakmice. Tada će naši gledalci moći da prati jednu utakmicu na prvom, a jednu na drugom programu, zato što se igraju u isto vreme. I naravno, završnica osmina finala, četvrfinale, polufinale i finale sa evropskog prvenstva. U ovom periodu, do početka evropskog prvenstva, imamo i svjetski kup u veslanju, koje radimo kroz direktne prenose, a imat ćemo evropsko prvenstvo u kajaku, gdje od naših veslača i naših kajakaša očekujemo medalje. Plus tenis. Plus tenis. Roland Garros, Wimbledon i ostalo velika takmičenja koji će biti na programu RTS. Hvala ti što ste bio gost u programu. Hvala vam.